Do, re, mi, fa, sol, la, ti, da. Okej. Okay. Jel te strah? Je. Dobro, pokušaj ponovo. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, da. Nažalost, ne možemo te pustiti. Kaj? Jeste vi ponoreli? Pa moj sin muzikalan! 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 Gospođo, molim vas, smirite se. Kaj? Vi ste ponoreli? Moj sin muzikalan! Moj sin muzikalan! Moj sin muzikalan! Fiu, fiu, pipi, pipi, kako tak? A to sam svak. Sad ste gotovi. Majster muzika, majster muzika, majster muzika, majster muzika, majster muzika. Dora mi fesalo di do, dora mi fesalo di do. Majster muzika, majster muzika.